Gosti u Hit Tweetu bili su direktorka nove bolnice u Batajnici Tatjana Adžić, Vukčević, Vladimir Đukanović, član predsjedništva SNS-a i Nenad Čanak, lider LSV-a. Vučić je reagovao samo nekoliko minuta nakon što je poslanik SNS-a Vladimir Đukanović kritikovao doktora Kona zbog njegovih oprečnih izjava. Đukanović je tokom emisije pročitao izjave doktora Kona koje se tiču sprečavanja epidemije koronavirusa, a koje su potpuno oprečne, a date su u kratkom vremenskom periodu. Đukanović je naglasio da poštuje doktora Kona kao stručnjaka, ali i naveo da su uputstva kriznog štaba građana Srbije u nekoliko navrata bila zabrinjujuća. Ovim povodom se na Instagramu odmah oglasio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Izvinjavam se doktoru Konu i kriznom štabu zbog napada koji dolaze iz stranke koju vodim. Izvinjavam se jer to ničim nisu zaslužili. Nažalost, u Srbiji se najmanje cijeni odgovornost, a da pobedimo politikanstvo i neozbiljnost, bit će nam potrebno puno vremena, naveo je Vučić.